Gošća vijesti Al Jazeera je viša savjetnica za međunarodnu zaštitu UNHCR-a Bosne i Hercegovine Ljiljana Kokotović. Gospođo Kokotović, evo godine dana je od početka ruske invazije. Više od 13 miliona ljudi je protjerano iz svojih domova. 8 miliona izbjeglica je širom Evrope, 5 miliona je interno raseljenih, to navodi izvještaj UNHCR-a. Kakav je trenutni status tih ljudi? Popriličan broj izbjeglica iz Ukrajine se opredijelio da zatraži privremenu zaštitu u nizu država u Evropi, pa uključujući i države članice Evropske unije. Pošto je veliki broj izbjeglica zatražio zaštitu, najbrži način pružanja zaštite je privremena zaštita i države članice Evropske unije, kao i neke države u regiji, su opredijelile da izbjeglicama pružaju zaštitu u vidu privremene zaštite. Ja bih samo naglasila da ta privremena zaštita nije zamjena za izbjeglički status, već je brza reakcija da se pruži i pravni status, ali i pristup nizu prava, osnovnih prava. Aha, to je samo administrativna razlika u suštini. U suštini administrativna razlika u smislu da daje znači brži pristup pravima i brži pravni status. Znači nije zamjena apsolutno za izbjeglički status i ona osobe koje, izbjeglice koje žele da prođu kroz individualnu procjenu izbjegličkog zahtjeva mogu to učiniti. Je li trend iz Ukrajine, iseljavanje iz Ukrajine zaustavljen ili je možda čak i preokrenut? Pa teško je reći, mi smo radili jednu anketu nedavno i procjenu koliko izbjeglica iz Ukrajine bi željelo da se vrati u Ukrajinu i negdje 77% od onih koji su izbjegli i nalaze se van Ukrajine su izrazili želju da se vrate onog momenta kad se steknu uslovi za to. Isto tako, interno raseljene osobe unutar Ukrajine, od njih 79% se opredijelilo da bi se vratilo na ranije mjesto svog življenja, odnosno prebivališta, dok 12% od njih bi se vratilo unutar 3 mjeseca, ali to opet zavisi od okolnosti, od situacije, uslova, znači da li će se situacija smiriti ili ne. Koliko vidimo, i dalje traje rat, i dalje nasilja, tako da je teško očekivati da bi bili uslovi za povratak mogući. I po vašim procjenama, kakve su šanse da se ukrajinske izbjeglice vrate u svoju zemlju? Pa teško je predvidjeti trenutno, ne vidimo tih nekih mogućnosti, znači kakva je trenutna situacija. Neizvjesno je, znači i dalje traje nasilje i rat. Koliko je ukrajinskih izbjeglica, kada govorimo o Bosni i Hercegovini, u Bosni i Hercegovini, kakav je tu njihov pravni status? Čini mi se u Bosni i Hercegovini postoji ta privremena zaštita, spomenuli ste neke zemlje, regije su uvele taj institut te privremene zaštite. U Bosni i Hercegovini trenutno ima 153 izbjeglice. Preko 51.000 izbjeglica iz Ukrajine je ušlo u Bosnu i Hercegovinu, međutim, samo je 153 izbjeglice su ostale. Nažalost, Bosna i Hercegovina nije uvela taj pravni oblik privremene zaštite u Bosni i Hercegovini, iako to zakon o azilu omogućuje da se da taj grupni status koji je brži. Prošle godine Vijeće ministara Bosne i Hercegovine se opredijelilo za jednu odluku o privremenom boravku iz humanitarnih razloga koji proizilazi iz režima imigracionog po zakonu o strancima, a ne iz izbjegličkog režima. I taj privremeni boravak iz humanitarnih razloga daje samo zakonit boravak, ali ne omogućuje pristup pravima. I mi kao UNHCR zalažemo se da država Bosna i Hercegovina prati države u Evropi, uključujući države članice Evropske unije, i da preispita tu svoju odluku ranije donesenu i uvede privremenu zaštitu koja bi omogućila čitav niz prava izbjeglicama u Bosni i Hercegovini. Rekli ste, više od 50.000 je prošlo kroz Bosnu i Hercegovinu, samo 123. 153 izbjeglice su ostale u Bosni i Hercegovini. A uglavnom odlaze za zemlje Evropske unije preko Bosne i Hercegovine? Jeste, gdje bi uživale zaštitu, privremenu zaštitu sa nizom prava, pristup tržištu rada i sl. Jer trenutni status, kao što sam rekla, privremeni boravak iz humanitarnih razloga ne omogućuje po samom svom obliku pristup ni tržištu rada.
Prije invazije na Ukrajinu, dakle od 2015. godine u Evropsku uniju stigli su milioni izbjeglica i migranata. Sad znači u protekloj godini rekli smo 8 miliona ili više od 8 miliona ukrajinskih izbjeglica je u Evropskoj uniji. Odnose li se evropske i druge zemlje jednako prema svim izbjeglicama? Kakve su vaše informacije? Ono što mi znači zagovaramo i vidimo da sve izbjeglice su prihvaćene i svaka država ima obavezu da poštuje ljudska prava i prava koja proizilaze iz izbjegličkog prava. Tako da većinom izbjegličke situacije koje se dese, bilo da je to Sirija, bilo da je Ukrajina, većina izbjeglica se nalazi u susjednim državama, znači koje se nalaze u okruženju države u kojoj se dešavaju sukobi ili ozbiljna kršenja ljudskih prava. Takva situacija i sa izbjeglicama iz Ukrajine, onog momenta kako su ljudi bili prinuđeni da napuste svoje domove i da potraže utočište, to utočište su tražili u prvim državama koje se nalaze do Ukrajine. I samo za kraj, kratko, tih od 8 miliona, po vašim informacijama, gdje su najviše smješteni ljudi? Da li su u kolektivnom smještaju, imaju li od 8 miliona izbjeglica koje su u Evropskoj uniji? Ili imaju individualni smještaj? Kakva je njihova situacija? Pa mislim da je to kombinovano. Ima povećan broj izbjeglica koje su smještene i u privatnom smještaju. UNHCR je ove godine pokrenuo jednu širu kampanju unutar regionalnog plana pomoći izbjeglicama, gdje se dodjeljuju novčana sredstva izbjeglicama koje se nalaze, znači, izvan Ukrajine, a isto tako interno raseljenim osobama unutar Ukrajine, koja im mogu podržati ih u nekim osnovnim životnim potrebama, pa uključujući to stambeno zbrinjavanje. Hvala vam najljepša na izdvojenom vremenu. S nama je bila Ljiljana Kokotović, viša savjetnica za međunarodnu zaštitu UNHCR-a Bosne i Hercegovine. Hvala vam.